Realizacija ukupno 48 projekata je rekordan broj ne samo za Dovulj, nego i za cijeli projekat Omladinske banke. Ove godine je poseban akcenat stavljen na inkluzivne projekte. Aplicirano je i odobreno 9 inkluzivnih projekata. Mladi sa invaliditetom, aktivnoj zajednici, jedan je od njih. Njegova vrijednost je 2700 konvertibilnih maraka. Tokom tog projekta mi smo nabavili jedan laptop i jedan projektor za potrebe našeg udruženja, da bi nam bilo lakše kad održavamo sastanke i seminare. Jer mi imamo kancelariju udruženja kao prostor, ali zbog nedostatka laptopa i projektora mi smo morali iznajmljivati druge prostore ili ići u druge organizacije da bi mogli održati sastanak. Zahvaljujući ovom projektu mi smo nabavili jedan laptop i jedan projektor i to će nam mnogo pomoći u daljem radu našeg udruženja. Svoje projekte u ovom pozivu imale su i srednje i osnovne škole. Projekat Dobojske osnovne škole Dosite Obradović podrazumijevao je nabavku bine za školske priredbe i manifestacije. Ona se može razmontirati i smontirati tako da se postavlja u sali naše škole gdje održavamo najčešće priredbe, a vrijednost projekta je oko 3000 maraka, gdje smo od Omladinske banke dobili 1800, a ostatak novca smo obezbijedili kroz rad i pomoć naših učenika, roditelja i nastavnika organizacijom sajma učeničkih radova. Imamo često datume koje obilježavamo. Evo, jedan od narednih je Međunarodni dan tolerancije, a i druge datume kao što je Dan škole ili ostale manifestacije. Imamo i pozorišnu sekciju koja djeluje u našoj školi, tako da će im mnogo značiti ovaj projekat. Iz Srpsko prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta su rekli da je cilj njihovog projekta da prošire kulturnu svijest kod učenika o kulturi pozorišta. Tokom 2 dana u mjesecu junu odigrali su 4 predstave u prostorijama društva. Publika su im bili djeca, ali i roditelji. Da bi sve to realizovali, bila su potrebna sredstva za nabavku rekvizita. Novac smo iskoristili za šivenje kostima, za pripremu pozornice, kupili smo također i zvučnik za karaoke i mikrofon bubice i naravno isto tako sredstva smo utrošili u hranu koju smo koristili nakon predstave posluženje. Posjetilaca je bilo dosta, s obzirom da je manji prostor, ali je bio ispunjen. Bili su i učenici i roditelji koji su gledali predstave i jako su se ismijali i uživali su. Samo 2 projekta nisu ispunjavala kriterijume. Ponosni su u Dobojskoj omladinskoj banci na ovoliki broj projekata koji su uspjeli realizovati u ovoj godini. Posebno su ponosni što je fokus projekata bio na podršci različitim kategorijama ranjivih grupa. Ove godine tu su nekako najviše bilo vezano za škole i za osnovne i za srednje škole, ali ono što je nama posebno drago i izuzetno bitno da su uključeni inkluzivni projekti koji su bili i u prethodnim godinama, ali ove godine smo imali 9 inkluzivnih projekata koji su zaista raznovrsni, od same romske zajednice do mladih koji žele da doprinesu sa invaliditetom, koji žele da doprinesu u zajednici i slično tome. Oko 10.000 ljudi ima korist od svih realizovanih 48 projekata. Za realizaciju svih obezbeđeno je više od 136.000 konvertibilnih maraka. Grad je obezbijedio više od 50.000, fondacija Mozaik oko 35.000 konvertibilnih maraka, a ostatak je doprinos neformalnih grupa. Projekti ove godine su kroz program Omladinske banke uključili i dosta aktivista iz strukovnih udruženja, osoba sa poteškoćama, osoba koje su imale dobre ideje, ali nisu imale pristup fondovima. Tako da je gradska uprava Doboj podstakla između ostalog i neka od udruženja da njihovi aktivisti mogu realizovati, bilo da su to marginalizovane grupe ili grupe sa određenim poteškoćama koji su mogli kroz ove projekte i da riješe neke od tih stvari. Dosta je projekata koji su u ruralnim sredinama, seoskim sredinama omogućili uređenje prostora za mlade, igrališta, sportskih terena, dječjih igrališta i svega onoga što je sad stavljeno kroz ove male projekte koji su iznosa znači do 2-3 hiljade konvertibilnih maraka uz učešće lokalne zajednice u funkciju. Nastavljaju fondacija Mozaik i grad Doboj u narednom periodu da finansiraju projekte. Od 2017. kroz program Omladinske banke u Doboju za 8 godina realizovan je jedan mikrobiznis i 114 društveno korisnih projekata ukupne vrijednosti oko 310.000 konvertibilnih maraka. Grad je izdvojio oko 110, fondacija Mozaik više od 75.000 maraka.